Podržite prirodu sa osmokotom. Pionirom u đubrivima sa kontrolisanim oslobađanjem. Osmokot đubriva imaju specijalne obloge koje omogućavaju postepeno oslobađanje hraniva. Svaka granula je pokrivena organskom smolastom oblogom koja reguliše dnevno oslobađanje hraniva. Granula sadrži azot, fosfor, kalijum i sve esencijalne mikroelemente. Kada voda prodre kroz oblogu granule, pokreće se proces koji rastvara hraniva. Osmotski pritisak oslobađa hraniva kroz oblogu pod uticajem temperature. Hraniva se oslobađaju konstantnom i kontrolisanom brzinom tokom celokupnog perioda trajanja. Kada se sva hraniva oslobode, smolasta obloga se razgrađuje. Obložena đubriva garantuju najbolje rezultate, vitalne, zdrave i vrhunske useve. To je najbolji povraćaj investicije za vaš biznis. Prirodno, osmokot.